A u Nikšiću u 10 sati počinje suđenje episkopu Budimljansko-Nikšićkom Joanikiju i osmorici sveštenika zbog organizovanja litije. Episkop Joanikije i sveštenici se terete za krivično djelo nepostupanje po zdravstvenim propisima za suzbijanje opasne zarazne bolesti za koje je predviđena novčana ili kazna zatvora do godinu. Ispred suda u Nikšiću je naš Željko Vuksanović. Željko, jesu li stigli sveštenici? Dobro jutro, Mileva. Kao što si kazala, za 10 sati, to je za nekih 40-45 minuta, zakazano je suđenje episkopu i sveštenicima. Oni, ako smo mi dobro vidjeli, još uvijek nisu došli, ali jesu pojedini od njihovih branilaca. Za 10 sati zakazano je suđenje episkopu Budimljansko-Nikšićkom Joanikiju i osmorici sveštenika Slobodanu Jokiću, Danilu Zirojeviću, Draganu Krušiću, Vasiliju Brboriću, Nikoli Marojeviću, Ostoji Kneževiću, Mirku Vukotiću i Željku Rojeviću. Protiv njih je podignuta optužnica zbog litije koja je na praznik Svetog Vasilija Ostroškog 12. maja održana u gradu Nikšiću. Kako prenosi portal eparhije Budimljansko-Nikšićke, to je jedna od najnovijih informacija. Jedan od branilaca episkopa Joanikija i nikšićkih sveštenika, advokat Sava Kostić, kazao je da je prvo ročište glavnog pretresa prilika da se iznese sadržina optužnog predloga i da se okrivljeni izjašnjavaju o krivici, ukoliko budu ispunjene procesne pretpostavke, da mogu da se izvedu i dokazi. Kostić je portalu eparhije Budimljansko-Nikšićke, kako oni prenose, kazao da danas očekuju da će suđenje biti odloženo zbog toga što je jedan od okrivljenih sveštenika Slobodan Jokić dostavio medicinsku dokumentaciju kojom objašnjava da neće moći, zbog čega neće moći da prisustvuje. On se, kako je Kostić kazao, nalazi, imao je ranije nekih zdravstvenih problema koji su pogoršani tokom hapšenja, zadržavanja u pritvoru i svega što se dešavalo 12., 13., 14. i 15. maja. Suđenje će pratiti koleginica Dijana Savović, tako da ćemo o svemu onome što se ovdje bude dešavalo obavijestiti javnost. Ovu informaciju da će ono biti odloženo, nezvanično potvrdio mi je i jedan od branilaca koji je neposredno prije uključenja ušao u zgradu Nikšićkog suda. Važno je podsjetiti da je hapšenje vladike Joanikija i osmorice sveštenika podiglo velike tenzije. Ovdje u Nikšiću i širom Crne Gore bili su brojni protesti, a evo iza mene možete vidjeti da je jutros ovdje ispred Nikšićkog suda situacija redovna. Za ovo uključenje toliko. Sa novim informacijama o suđenju vladici i sveštenicima informisat ćemo tokom dana.